Blagoslovi i ovo drvo u znak krsta Tvoga i drveta života i u spomen rođenja Tvoga. I kao što si u vitlejemski pastiri gorinjem drveta pobedivši studen i hladnoću, prišli da se poklone tebi, Bogomladencu, molimo te, posveti i domove naše ognjem spasonosti, preobrazi i sve nas da se poklonimo rođenju Tvome. Njenjem ove vode osvećene, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Blagosilja svi osvećuje, badnji drve ovo, blagodaću presvetog duha, kropljenje vodom ovom osvećenom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Osvećuje badnje drvo ovo, blagodaću presvetoga duha, kropljenjem ove vode osvećene, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Mir Boži, Hristo se rodi. Vaistinu se rodi. Draga braćo i sestre, Gospod naš i Bog sišao je sa neba i priklonio se zemlji da pomiri jednom za uvek ljudski rod i Boga. Ovo je dan kada slavimo taj dan rođenja Hristovog, kada se Bog u telu rodio kao čovek sličan nama, da bi sve nas izbavio od robovanja grehu i smrti. Bogu našem, koji je trojedinom, koji je blagoizvoleo da se pokaže i Sinu njegovom, Zdesvo tvoje
uma, nebo zvijezdam služaći zvijezdaju, u žaku sjam, tebi je klanjati zjarim slava te. Na njega položi i u jasle on na njega položi. Gospodin on na njemu